Jako dobro je biti učenik ove škole jer upoznajete nove ljude. Vaše zanimanje vam počinje biti sve zanimljivije, jasnije. Profesori su jako dobri, gradivo nije teško, profesori su uljudni i pristupačni ako vam nešto nije jasno. Uvijek će vam pomoći objasniti. Meni osobno najdraži dio škole je dizajn i programiranje, jer to je najkreativniji dio gdje se vi možete opustiti i imate možete svoju maštu iskoristiti na najbolji i najlakši način. Imate program Autodesk Fusion u kojem sve se izrađuje, kasnije se programira kod i kasnije to ubacujemo u stroj i izrađujemo. Nekima je zanimljiviji taj dio na stroju gdje se sve centrira, postavlja, izrađuje, prate se parametri obrade, a meni osobno je draži taj dio dizajniranja i programiranja. Zanimanje je vrlo specifično i potražno na tržištu rada. Posao nije težak, tražen je i plaće su vrlo dobre i raznovrstan je posao. Ima više strojeva i više programa za rad. Za svaki stroj se posebno obučavate i poseban pristup rada imate.